Ovogodišnje izdanje Novosadskog festivala uličnih svirača Gradić Fest biće otvoreno u četvrtak 29. avgusta povorkom od raskrsnice bulevara Mihajla Pupina i ulice Žarka Zrenjanina do Gradića, koju će predvoditi francuska pozorišna trupa Planet Vaper performansom Mikrokosmos. Okupljanje posetilaca uoči povorke biće ispraćeno nastupom italijanskog sastava Buster Jazz kod Banovine sa početkom u 19 sati, a na glavnoj bini kod Beogradske kapije. Dva sata kasnije nastupit će hrvatski petočlani elektronski sastav ABOP. Festival nije samo velika povorka, festival kao i svake godine ima mnogo različitih dimenzija. Naravno, tu je muzika koja je srce festivala, ali ta muzika ima jako mnogo aspekata. Ove godine imamo posebnu sekciju jazz muzike, imamo ono što se zove tipična ulična muzika koja se svira, kako mi kažemo u žargonu, na nuli, znači bez bine i sa vrlo malo ozvučenja. Imamo grupe koje nastupaju na binama sa jako šarolikim žanrovskim varijacijama. Imamo dečji program, imamo filmski program i imamo i ulično pozorište, pošto kad se kaže ulični svirači, to je, tako da kažem, simboličan naziv, a po to svirači znači ulazi u celokupna ulična umetnost, ili ne samo što je ono što je ulična umetnost, nego umetnost na ulici. Manifestaciju organizuje Umetnička asocijacija Inbox iz Novog Sada uz pokroviteljstvo grada, Ministarstva kulture i Pokrajinskog sekretarijata za kulturu. Gradić Fest izrastao je iz festivala uličnih svirača, koji već 24 godine spada u jednu od najznačajnijih kulturnih manifestacija u Novom Sadu. Festival uličnih svirača prethodnih 8 godina se dešava u podgrađu Petrovaradinske tvrđave i to je dobra podloga za oživljavanje podgrađa Petrovaradinske tvrđave preko kulture i umetnosti i zaista uz ogromnu podršku i grada Novog Sada, gradske uprave za kulturu, ovaj grad i jeste dobro pozicioniran na kulturnoj sceni. On svoj ugled ne pravda samo godinama postojanja, nego zaista kvalitetom kada pogledamo sve aktere koje učestvuju iz godine u godinu i zalaganjem samih organizatora možemo da budemo ponosni na ovaj festival. Ovaj festival okuplja sve generacije Novosađana, ali i goste iz inostranstva, neprestano se menjajući u skladu sa potrebama aktuelnog trenutka, naveo je Rožić i dodao da je ova manifestacija također deo i kulturnog mozaika koji Novi Sad baštini kao Evropska prestonica kulture 2022. i UNESCO kreativan grad. Najavljen je bogat program 24. festivala uličnih svirača koji će ove godine osim regionalnog programa upotpuniti i poseban segment posvećen džez muzici. Na tom džez koncertu će nastupiti tri orkestra, Ivana Divojević sa svojim kvartetom, naš talentovani trubač, jedan od najboljih trubača koje imamo. Dakle, Maks Kočetov, naš sugrađanin već više od 20 godina, on je Ukrajinac, rođen u Kijevu, ali već dugo živi u Beogradu i mi ga smatramo našim. I on je stvarno jedan od najboljih alt saksofonista ove zemlje. On će također prikazati svoj kvartet i svoje najnovije kompozicije. I moj trio, gde ćemo ove godine imati eto priliku koja je i čast i zadovoljstvo da promovišemo moj novi CD Sonet. 24. festival uličnih svirača očekuje nas od 29. do 31. avgusta, a osim muzičkog programa, publika će u sklopu Gradić bioskopa u petak i subotu od 20 časova imati priliku da pogleda 5 filmova na francuskom jeziku, odabranih u saradnji sa Francuskim institutom. Program ovogodišnjeg Gradić Festa biće održan na punktovima ispred Beogradske kapije, u Štrosmajerovoj, Beogradskoj ulici Lisinskog i na trgu Prote Mihaldžića, a u saradnji sa javnim gradskim saobraćajnim preduzećem publika će imati priliku da besplatno dođe na festival gradskim autobusima koji će saobraćati posebno kreiranim trasama i u kojima može da očekuje muzičke nastupe kao pripremu za ono što ih čeka kada stignu u Gradić.